Književne večeri, tribine, pesnička druženja i izložbene postavke samo su deo programa ovogodišnjih 41. Matićevih dana koji će u Ćupri biti održani od 9. do 13. septembra. Kruna manifestacije je dodela književne nagrade Matićev šal najuspešnijem mladom piscu za prvu knjigu pesama. Nagrada se sastoji od ručno pletenog šala, povelje i novčane nagrade, a svečana dodela biće održana u sali muzičke škole u utorak 13. septembra u 19. sati. I ove godine vladalo je veliko interesovanje mladih pisaca na konkursu za dodelu Matićevog šala, kaže direktorka biblioteke Ljiljana Đorđević. Na ovogodišnji konkurs pristiglo je 32 prvo objavljene zbirke, što je lepa cifra. Stigli su iz raznih krajeva bivše Jugoslavije, ali su stigli iz Bugarske, jedna je stigla sa prevodom na srpski jezik, ostalo su znači iz okruženja. Ovogodišnja 41. po redu manifestacija biće otvorena u petak 9. septembra u 17 sati u Moravskom parku, a kao specijalni gosti nastupit će profesor dr. Dejan Bogdanović, donator legata Dušana Matića i glumica Eva Ras u tribini Pričajte mi o Malarmeu. Eva Ras, moram da kažem da je bila ne samo učenica Dušana Matića, nego je bila i kućni prijatelj porodice Matić. Znači, dobar razlog da nam bude gost na otvaranju Matićevih dana. Osim Eve Ras, narednih dana imat ćemo i predstavu Čezam da vam kažem. To je književno-poetski kabare u kome učestvuju i glumci koji su svima nama poznati, Miki Damjanović, Mina Lazarević, Dragana Mićalović. Ove godine u okviru Matićevih dana biće održan niz radionica namenjenih školarcima. Tradicionalno pesničko druženje Teku reke biće održano u nedelju, a pored domaćina književnog kluba Dušan Matić prisustvovaće i pesnici iz čitavog Pomoravskog okruga. U galeriji muzeja Horo Marki Ravno u ponedeljak 12. septembra u okviru Matićevih dana biće otvorena izložba radova pristiglih po osnovu konkursa Matiću čast i dodeljeno priznanje najuspešnijem autoru. Naučni skup na temu Uvek prisutni Matić zakazan je za samu završnicu manifestacije 13. septembar. Okupit će eminentni književni kritičar, pisce, profesore književnosti i izdavače, koji će na okruglom stolu besediti o životu i stvaralaštvu Dušana Matića. Na završnoj svečanosti, koja će biti održana u sali muzičke škole u utorak 13. septembra u 19. sati, biće dodeljeni nagrade najuspešnijim takmičarima u kvizu Šta znaš o Matiću i na književnom konkursu Teku reke.